svaki musliman koji je na osnovi, svaki musliman koji se pripisuje islamu, svaki čovjek koji se pripisuje islamu, ima kod sebe osnovu islama. I nisu mu novotari izopačili njegovu fitru, ono na čemu je urođen. Znači nisu mu isprali mozak raznim zabludama. Takav čovjek se smatra od sledbenika ehli sunneta wal džemaata. Znači ne mora se izjašnjavati ja sam od ehli sunneta, ne. Dokle god je musliman i dok god njegova fitra nije iskrivljena, izokrenuta, on se smatra od onih koji su na pravom putu. Iako možda ne poznaje utančine, iako možda ne poznaje detaljno osnove i temelje ehli sunneta wal džemaata. I zato kažu neki danas, kaže većina muslimana su danas, šta, ešarije, većina muslimana danas maturidije. Nije istina. Većina muslimana su danas ehli sunneta wal džemaata. Zbog čega? Zato što su na osnovi, nemaju pojma ni šta je ešarizam, ni maturidizam. Kad ga pitao, nema pojma, gdje je Allah, Allah iznad sedam, ima Allah ruku, pa hvala Bog da ima ruku. I tako dalje. Znači, na osnovi, na iskrivljene fitre. I takav je ehli sunneta wal džemaata. Možda, iako možda ne zna ni ko je šejh al-Islam ibn Tejmije, ne zna ko je Buharija, ne zna ko je Muslim, ne zna ni ko je Ebu Hasan al-Eš'ari, ne zna ništa. Takav, iako možda za njega kažu ti si ešarija, ti si ovdje živiš u tom i tom mjestu, ti si ešarija sa nama. Ne. Dok god njegova fitra nije izokrenuta, on je od ehli sunneta wal džemaata. Iako možda kad umre kažu bio je ešarija, nije bio ešarija, bio je napravio.